U Ulcinju, Bijelom polju, Baru i na Cetinju od sutra važe blaže mjere protiv koronavirusa zbog pada broja zaraženih. Ugostiteljskim objektima omogućava se rad i unutar samih objekata. Dozvoljeno je da za jednim stolom sad unutar lokala i vani može da sjedi do četvoro ljudi. Stanovnicima ovih gradova se dozvoljava međugradski saobraćaj, ulazak i izlazak na teritoriji opštine sada već i radnim danima. Dozvoljava se i rad tržnim centrima, štandovima i tezgama, priređivačima igara na sreću, privrednim društvima i preduzetnicima koji pružaju usluge fitness centrima i teretanama. Ublažavanje mjera najavljeno je i u Nikšiću i Šavniku, opštinama koje su bile u totalnom lockdownu, gdje se otvaraju bašte kafića sa najviše dvije osobe za stolom, kao i sve neprehrambene trgovine, butici i kozmetički i frizerski saloni. U Danilovgradu se mjere pooštravaju, pa će raditi samo bašte kafića, a nije dozvoljen međugradski saobraćaj. Od sutra će u cijeloj državi biti dozvoljen boravak u parkovima i javnim površinama za rekreaciju, a na snazi ostaju mjere zabrane međugradskog saobraćaja vikendom, kao i policijski čas od 22 sata uveče do 5 ujutru. Od sutra će biti dozvoljen i ulazak kruzerima u luke pod posebnim uslovima. Uslove za ulazak stranaca su negativan PCR test koji je izdat u registrovane laboratorije ne stariji od 72 sata ili uz pozitivan test, serološki test antitijela na IgG koji je izdat također od neke registrovane laboratorije i nije stariji od 30 dana. Ili još jedan uslov da imaju dokaz da su najmanje 7 dana prije ulaska u Crnu Goru vakcinisani sa drugom dozom vakcine protiv novog koronavirusa. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović kazao je da je vlada obezbijedila oko 600.000 doza vakcina protiv koronavirusa do kraja juna, što je dovoljno za vakcinaciju 300.000 stanovnika. Ukoliko se nastavi ovo poštovanje mjera koje je trenutno na snazi, ukoliko se nastavi taj jedan dobar trend iz prethodnih mjesec dana, daje za pravo da bi nivo, odnosno broj oboljelih u zemlji, negdje sredinom maja već mogla da bude na onom nivou koji je postojao u Crnoj Gori na ljeto prošle godine. Ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović je kazala da je situacija bolja nego u prethodnom periodu, te da treba nastaviti sa poštovanjem epidemioloških mjera i vakcinacijom. Kontingent vakcina iz Republike Kine treba da stigne u očekivanom vremenskom intervalu i da ne očekujemo nikakva kašnjenja. Od ponedeljka će škole raditi u Plavu, Gusinju, Petnici, Herceg Novom, Žabljaku, Tivtu, Kotoru, Plužinama, Budvi, Tuzima, Rožajama, Baru, Ulcinju, Bijelom polju i na Cetinju, dok u ostalim opštinama vrtići ne rade, a škole su na online sistemu. Izuzetak su učenici 9. razreda osnovne škole i 4. razreda srednje, koji će u svim opštinama nastavu pohađati u školi.